Povodom jubilarnih 5 decenija rada i postojanja, Karate klub Bečej održao je nostalgija trening za sve svoje nekadašnje članove. Ovo je bila lepa prilika za ponovni susret veterana ovog kluba, koji su se uz druženje i lagani trening prisjetili svih draži ovog sporta. Odradit ćemo jedan lagani trening, da se oni podsete kako je to bilo nekada, zagrevanje, kihon tehnike i malo rad u parovima, borbene tehnike. Cilj je da okupimo što više naših starih članova. Ove godine obeležavamo 50 godina jubilaj kluba. 6. novembra ćemo odraditi jednu manifestaciju, glavno obeležavanje, pa do tada ćemo odraditi par ovih nostalgija treninga, da se okupimo i da se malo družimo do tada. Za Bečejca Živka Belanova karate zauzima posebno mesto u srcu. Iako se ovim sportom bavio rekreativno i u klubu proveo nekoliko godina, rado se prisjeća tog perioda svog života i sa velikim zadovoljstvom je došao da se podsjeti kako je trenirati karate. Pre 40 godina sam počeo malo da treniram, jedno 2 godine, možda 3, i to je davno bilo. Onda sam imao 35 godina, sad je 77 godina i ja šta imam drugo da vam kažem. Što se interesuje, u klubu sam bio jedno 3 godine prilike. Boško Baćanov karate je trenirao 8 godina od 1972. do 1980. godine. Nakon 4 decenije ponovo je obukao kimono i to mu je pričinilo veliku radost. Dobio sam samo jedan poziv i iskoristio sam priliku da dođem da vidim šta se ovdje dešava, da vidim stare drugare, a i nove članove. Nostalgija trening okupio je i mlađe generacije, među njima je i Una Obradović, koja je karate počela da trenira sa svojih 5 godina. Trenirala sam do neke 18. onako redovno i takmičila se, tako da je to nekih 15. godina ovde u Bečejskom klubu. I onda kad sam otišla na fakultet, pravo da kažem, nisam više nigde trenirala nekako. Nije bilo to. A i uključile su se druge obaveze. Meni je ovo divno, zapravo mi je super prilika, pošto sam, stalno sam htjela da dođem, ali eto, evo, bila super prilika da se stvarno, onako imam neku obavezu da dođem, jer stalno sam nešto bila u trci sa vremenom i sa obavezama i evo sad sam se konačno naterala da dođem, što sam zapravo jako želela, tako da mi je odlično, jako mi se sviđa, baš sam onako uzbuđena. Naredni nostalgije trening bit će održan 28. septembra u sali DTV Partizan u periodu od 19 do 20 časova. Manifestacija povodom obeležavanja jubileja Karate kluba Bečej bit će održana 6. novembra u sportskom centru. Tom prilikom bit će uručena priznanja za postignute rezultate u prethodnih 5 decenija postojanja kluba, zatim predviđena je demonstracija i zajednički trening članova Karate kluba Bečej i njihovih gostiju.